Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Bivši haški optuženik i predsednik Alijanse za budućnost Kosova, Ramuš Haradinaj, pušten je danas na uslovnu slobodu, potvrdio je advokat Haradinaja, Arijanit Koci. On je prištinskim medijima izjavio da je Haradinaj dužan da se dva puta nedeljno javlja francuskoj policiji i da ne sme da napusti teritoriju Francuske. Ramuš Haradinaj uhapšen je 4. januara po nalogu Srbije iz 2006. godine zbog sumnje da je tokom 98. i 99. godine počinio ratne zločine nad Srbijom i nealbancima. Haradinaj je još jednom 2015. godine bio uhapšen na aerodromu u Ljubljani, ali je posle nekoliko dana bio oslobođen. Poternicu protiv Haradinaja Srbija je pokrenula 2006. godine zbog sumnje da je počinio ratne zločine 98. i 99. godine u vreme kada je bio jedan od komandanata OVK. Njemu je suđeno i u Haškom tribunalu za ratne zločine, ali je 2012. godine oslobođen svih optužbi. Prvi potpredsednik vlade Srbije Ivica Dačić je rekao za RTS da vlada danas neće reagovati na odluku francuskog suda da pusti Ramuša Haradinaja iz pritvora. Tim povodom je premijer Aleksandar Vučić za sutra zakazao hitnu sednicu vlade na kojoj će biti doneta odluka. Nakon sinoćnjeg sudara dva voza u blizini Novog Sada, 19 osoba je primljeno na lečenje u urgentni centar, ali su svi van opasnosti i pušteni su na kućno lečenje. Kako je potvrđeno u kliničkom centru Vojvodine, svim povređenima je ukazana lekarska pomoć, nakon čega su otpušteni. Na železničkoj pruzi Beograd-Novi Sad, sinoć oko 20 časova, dogodila se nesreća u kojoj su se sudarila dva voza, a tom prilikom lakše je povrede dobilo je 22 osobe, od čega je 19 primljeno u klinički centar. Među povređenima je bilo i dece. U sudaru su učestvovali putnički voz iz Novog Sada za Sombor preko Vrbasa i Kule i teretni voz koji se nalazi u naselju Sajlovo, a mašinovođa nije povređen. Zbog veoma niskih temperatura u toku proteklih dana mnogobrojni građani koji žive u kućama imali su problema sa smrzavanjem vodomera u šahtovima, a ekipe iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacije u Staroj Pazovi pune ruke posla. Do problema dolazi uglavnom zbog nedovoljno obezbeđenih, odnosno zaštićenih vodomera koji nisu propisno smešteni u šahtovima na odgovarajućoj dubini ili kad šahtovi nisu adekvatno zatvoreni. Ekipe iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacija po pozivu odmah izlaze na teren i vrše zamenu vodomera, i to u veoma kratkom roku. Bilo je više od 50 poziva, najviše iz Podunavlja, izjavila je Mara Gvozdenac, PR javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Vodomeri koji su propisno smešteni ne bi trebalo da se smrzavaju, a oni koji nisu treba da se dodatno zaštite izolacionim materijalima. Često dolazi i do smrzavanja vode u kućnim instalacijama, i to u prostorijama koje se ne greju, ali takvi slučajevi nisu u nadležnosti ovog preduzeća. U Staroj Pazovi je danas održano prvo u nizu zimskih predavanja za poljoprivrednike. Predavači su bili stručnjaci sa Instituta za ekonomiku poljoprivrede iz Beograda. Odeljenje je u stalnom kontaktu sa poljoprivrednicima i u dogovoru sa njima se biraju teme. Na prvom ovogodišnjem bile su predavači sa Instituta za ekonomiku poljoprivrede sa kojima opština Stara Pazova nastavlja saradnju. Izrada biznis plana poljoprivrednog gazdinstva u oblasti biljne i stočarske proizvodnje, upravljanje rizikom poslovanja na poljoprivrednim gazdinstvima i unapređenje trgovanja poljoprivrednim proizvodima na sektoru porodičnih poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji, kao i navodnjavanje, bile su teme ovog, a do kraja zime biće još nekoliko predavanja ovog instituta, ali stručne poljoprivredne službe. Uručenje priznanja najuspešnijim Vojčanima biće sutra uveče, već tradicionalno po 11. put uoči Srpske nove godine. Očekuje se proglašenje najuspešnijeg poljoprivrednika, privrednika, najuređenijeg dvorišta, najbolje kulturnog i sportskog radnika i zaslužnog građanina. Svečanost će biti održana u Domu kulture u 19 časova, a za nagrađene kao i goste, članovi kulturno-umetničkog društva Slavko Gajn pripremili su kulturno-muzički program. Na osnovu poziva gledalaca i slušalaca, radio televizije Stara Pazova je uputila pitanje policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici koja se odnosi na radno vreme službi koje rade na zamene starih ličnih karata. U odgovoru koji je stigao u našu redakciju navedeno je da zbog povećanog broja zahteva za zamenu ličnih karti na starom obrascu, radno vreme nadležne službe za izdavanje ličnih karata i pasoša u policijskoj stanici Stara Pazova je radnim danom od 8 do 20 časova, a subotom i nedeljom od 8 do 12 časova. U nastavku sport. U prvoj utakmici drugog kola Kupa C odbojkašice Jedinstvo poražene su u Staroj Pazovi od mađarske ekipe Bekeš Čaba sa 3-1 u setovima. Utakmica je odigrana u Hali Park pred oko 500 gledalaca uz preko 100 navijača iz Mađarske. Revan će se igrati 25. januara u Mađarskoj. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u zaostaloj utakmici 11. kola Mozart Košarkaške lige Srbije pobedili su Smederevo 1953 kao gosti sa 68-65. Nakon ovog meča Dunav ima 20 bodova i nalazi se na petom mestu na tabeli. U poslednjoj utakmici prvog dela prvenstva u subotu Dunav će igrati u Valjevu protiv Metalca.
Najviša dnevna temperatura tokom sutrašnjeg dana biće od minus 1 do 6 stepeni. U noći u severnim krajevima novo naoblačenje sa kišom koje će se ponegde lediti na tlu. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.